poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Jedan muškarac je poginuo oko 8 časova u saobraćajnoj nesreći na Novom Beogradu. Kako saznajemo, nastradali je prelazio ulicu na raskrsnici Gandijeve i Evropske ulice kada je na njega naletao automobil koji ga je usmrtio na licu mesta. Vozač automobila je pobegao s mesta nesreće. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi su rasvetlili više krivičnih dela teške krađe i prevare izvršene u periodu od jula 2016. godine do danas na štetu starijih nemoćnih lica, uglavnom penzionera, i pronašli 42-godišnju JP sa područja Sremske Mitrovice koja se tereti da je prevarom oduzimala, odnosno krala novac iz privatnih kuća na području Rume. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičeno je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti dovedena na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Rumi, pošto se sumnja da oštećenih ima više nego što je dosadašnjim radom utvrđeno. Pozivamo ih da se, ukoliko osumnjičenu prepoznaju na fotografiji, jave najbližoj policijskoj stanici. Srbija i Belorusija potpisale su više međudržavnih sporazuma iz oblasti privrede, zdravstva, turizma, kulture, sporta i vojno-tehničke saradnje. Potpisivanju sporazuma u Minsku prisustvovali su premijeri Aleksandar Vučić i Andrej Kobjakov. Memorandum o razumevanju o saradnji u oblasti zdravlja trebalo bi da poboljša saradnju u oblasti zdravlja, prometa lekova, obrazovanju i nauke i pružanju zdravstvene zaštite državljanima Srbije i Belorusije. Dve države su potpisale i plan aktivnosti za unapređenje trgovinsko-ekonomske saradnje, saradnje u oblasti industrije, nauke i tehnike, poljoprivrede, korišćenja privrednih resursa, petrohemije, zdravstva, sporta i turizma, visokog obrazovanja, saradnje između regiona, saradnje u drugim oblastima, kao i saradnje na komercijalnoj osnovi. U vojačkoj školi u toku zimskog raspusta zamenjeno je 15 prozora na novom delu zgrade, okrečene su 4 učionice u staroj zgradi, kompletno ishoblovan parket, okrečena zbornica i kancelarija. U poslednjih godinu dana intenzivno se radi na renoviranju cele škole i poboljšanju uslova za rad učenika i nastavnika. Brojni prijatelji i donatori su pomogli ovu školu, kako je istakla direktorka. Njihov broj se znatno povećao i uglavnom pomažu bivši učenici i roditelji. U opremu je ulagano prethodnih godina, a u narednom periodu predstoji dalje zamena stolarije, što će također pomoći lokalna samouprava koja je finansirala i ove radove. Na zimskom predavanju Poljoprivredne stručne službe Sremska Mitrovica u Staroj Pazovi svi zainteresovani poljoprivrednici iz Staropazovačke opštine mogli su da saznaju nešto više o zaštiti strnih žita, objektima u stočarstvu, mineralnoj ishrani biljaka, kao i o subvencijama u stočarstvu. Poljoprivredna stručna služba Sremska Mitrovica, osim stručnih predavanja u toku zime, izlazi u susret poljoprivrednim proizvođačima kad god se za to ukaže potreba, a također su svakog posljednjeg četvrtka u mesecu u Staroj Pazovi u Beloj zgradi zbog primanja zahteva zainteresovanih proizvođača za subvencije u stočarstvu. Subvencija za tov svinja je 1000 dinara, za tov junadi 10.000 dinara, a za jaradi i jagnjadi 2.000 dinara za svako grlo. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove nisu uspjele da se plasiraju u osminu finala CEV Kupa, pošto su i u revanš meču poražene od ekipe Linemar Beke Šabe sa 3-2 u setovima. Utakmica je odigrana u Beke Šabi, a Jedinstvo je izgubilo i prvi meč pre dve nedelje u Staroj Pazovi sa 3-1, pa se mađarski tim našao među 16 najboljih ekipa CEV Kupa. Sljedeću utakmicu odbojkašice Jedinstva odigraće u nedelju od 19 časova, kada će na svom terenu ugostiti ekipu Železničara iz Lajkovca u okviru utakmice 13. kola Superlige Srbije. Sutra će vreme biti oblačno, bez padavina, ali hladno. Minimalna temperatura ići će i do minus 11 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.